Darko Erceg ostaće iza rešetaka još 9 godina. Posebno odeljenje Višeg suda u Beogradu osudilo je zvezdarskog narkobosa na ukupno 12 godina, ali mu se u kaznu računava i trogodišnji period proveden u pritvoru, pa će on iz zatvora izaći 2019. Osam članova njegove grupe osuđeno je na ukupno 26 godina zatvora. Protiv Bobana Tasića, koji je bio član grupe, odbijena optužba, jer je umeđu vremenu dobio status svedoka saradnika. Prema presudi koju je pročitao sudija Vladimir Vučinić, Ercegova grupa osuđena je zbog pokušaja proizvodnje i prodaje opojne droge u Srbiji i zemljama Zapadne Evrope, a pre svega u Danskoj. Radi se oko 40 kg heroina i kokaina. Deo ove droge oduzeti prilikom pokušaja transporta, a deo je pronađen u Ercegove kući u beogradskom naselju Zvezdara, koju mu je sud umeđu vremenu privremeno oduzeo. Advokati odbrane najavljuju da će se na presudu žaliti apelacionom sudu, a za to imaju rok od 30 dana. Odluka suda je da su moji branjenici odgovorni zbog krivičnog dela iz člana 246 stav 1, dakle nedozvoljene trgovine drogom. Odbrana nije zadovoljna i mi ćemo uložiti žalbu u daljem postupku. Darko Erceg uhapšen je u svojoj kući u martu 2007. Optužnica protiv grupe na čijem je čelu podignuta je u septembru iste godine. Suđenje je dva puta dovođeno do samog kraja, ali nije završavano. Zbog izmene optužnice suđenje u maju 2008. produženo, dok je početkom godine vraćeno na početak zbog promene članova sudskog veća.